Snimim, tako, snimim. Zdravo, zdravo, pa da se zna ko radi ovdje, bre. Samo, aha, eno ga. Više od 2 stepena, teraj tamo.
everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds taking shape. We are diamonds taking shape. Ostvarili smo plan, rekli smo jučer šta ćemo danas i to je to. Nije. Ovo je... Ne, šta? K. Hvala što je došao. Ništa brz. Dva godine, svaka čast. E, ne, odlično si drao. Na koši tamo. Dobar je. Vuko se čovjek 20 km po zemlji. Ne, on se vuko i izvuko. Nije telo visoko. Nije namjerno, a? Vežba nisko lete. Ja se zanadio kao... Šmeste brz. Vidimo šta ovaj Dragoljiv ima da izjavi. Reci nešto Dragoljiv. Dragoljiv. Kako je bio sam?